Isto moraš probat tri dana, pa... Šta kaže Kike, je li gotovo? Kome piše na pobjedu? Rijalenko Remze Đafića, pozdravimo, volio je i Remzo da dođe do borbe, a volio je jednim Dubica, ali eto šta je tu je. Mi idemo dalje sa drugom borbom, drugim parom, Jasmin Mačkić sa svojim Zekom i Krđali sa svojim Gumenim.